Nalazimo se u Babušnici u firmi D Company koja je vodeći proizvođač kalupa za gumarsku industriju. Nakon osnivanja kao male porodične radionice sa samo par strugova, D Company je izrastao u lidera proizvodnje kalupa na svetskom nivou. 1993. ulazi se u saradnju sa Tigrom, a 2005. godine počinje strateška saradnja sa Michelinom. Kalupi za njihovu proizvodnju se isporučuju u sve zemlje Evrope i zemlje Latinske Amerike. Kao pretežni izvoznik sa 60 do 70% izvoza, D Company je izuzetno bitan geografski položaj i blizina Koridora 10. Za našu kompaniju je izuzetno bitan brz protok informacija, organizovanje videokonferencija i svih vidova komunikacije sa stranim partnerima. Pouzdanost, stabilnost, brzina i dobra saradnja su najbitnije za našu kompaniju. I upravo je to ono što dobijamo od Telekoma kroz usluge i njihove platforme L3 VPN, mobilna telefonija, Fiber Pro. Očekujemo nastavak uspešne saradnje na obostrano zadovoljstvo.